Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma la ilma lana illa ma'alamtana innaka anta l'alimul hakim. Allahumma alimna ma yinfa'una wa anfa'na bima alamtana wa zidna ilman ya rabbil alamin. Sva hvala pripada samo Allahu subhanahu wa ta'ala. Salavat i salam neka je na Allahu poslanika Muhammeda Mustafa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu i sve ashabe. U mjesecu Ramazanu dolazi do velikih promjena u čovjekovom životu. To je za očekivati kada znamo da je i mjesec Ramazan drugačiji od ostalih mjeseci. Kada je mjesec Ramazan poseban mjesec u godini. Kako je došlo u hadisu, gospodin svih mjeseci, odabrani mjesec u godini. Imajući sve ovo u vidu, vjernik bi trebao nastojati da se u mjesecu Ramazanu njegov život popravi, ali na bolje. Popravi na bolje. Došlo je u hadisu da je rekao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, doista vaš gospodar u određenim danima ima posebne prilike, prilike kada posebno nagrađuje, pa iskoristite te prilike. Možda ukoliko neko od vas iskoristi te prilike, nikada nakon njih više neće biti nesretan. Doista, kod vašeg gospodara u određenim danima postoje prilike kada posebno nagrađuje u njima, pa iskoristite ih. Možda kada jedan od vas iskoristi te prilike, nikada nakon toga više neće biti nesretan. Kako bilježi imam Taberani al-Kebir, šejh Albani ocjenjuje u Sahihi ovaj hadis vjerodostojnim. Evo, dakle, doživjeli smo mjesec Ramazan i skoro ga i proživjeli. Skoro da je prošao mjesec Ramazan. Prošlog Ramazana s nama su bili još neki ljudi. Jeli i pili s nama, uživali u ovim dunjalučkim užicima, blagodatima. Ovog Ramazana ih nema. Ovog Ramazana ih nema. Neki od njih su umrli. Neki od njih su nastanili kaburske tmine. Allah subhanahu wa ta'ala tebe ostavio u životu da dočekaš i doživiš i proživiš i ovaj mjesec Ramazan. Nekima od njih srca su umrla prije nego li umru njihova tijela na ovom dunjalku. Skrenuli su s pravog puta. Otišli su u zabludu. Tumaraju tminama zabluda. Allah subhanahu wa ta'ala tebe ostavio na pravom putu. Ostavio te u namazu. Ostavio te na sećdi. Ostavio te uz Kur'an, njegovu knjigu. Zato budi zahvalan Allahu subhanahu wa ta'ala na tome. Nemoj nikad da zaboravljaš riječi svoga gospodara Allaha subhanahu wa ta'ala koji kaže: وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَإِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ. I sjetite se kada je vaš gospodar obznanio, svima dao do znanja: ako mi budete zahvalni, ja ću vam još više dati. Pa budimo zahvalni svome gospodaru Allahu subhanahu wa ta'ala na ovom, jeli, blagoslovnom mjesecu Ramazanu i ovoj prilici koju nam je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala dao. Jedni su otišli sa ovog dunjalka, drugi su ostali. Dokada, Allah subhanahu wa ta'ala jedino zna. Mi živimo između dva vremena. Onoga koje je iza nas, onoga koje je prošlo i onoga koje je ispred nas, koje će nam doći. Zato iskoristimo mjesec Ramazan da se obračunamo za ono vrijeme koje je iza nas, koje je prošlo, kako bismo mogli bolje iskoristiti ono vrijeme koje je ispred nas, koje će nam sigurno doći. Preispitajmo se koliko smo doista u ovom mjesecu Ramazanu bili na namazu, svjesni u namazu, skrušeni na našim namazima, koliko smo bili uz Allahovu knjigu, Kur'an i Kerim, koliko ćemo još Ramazana i Ramazana doživiti i proživiti, a ne učiti Allahovu knjigu njegovim govorom, Allahovim govorom,
Zar se ne stidimo još uvijek, ne znamo da učimo Allahu subhanahu wa ta'ala knjigu? Ne poznajemo arapsko pismo koje ima 28 harfova. Nema velikog, nema malog, nema pisanog, nema štampanog, nema ćirilice, nema latinice. 28 harfova. Međutim, još uvijek mnogi od nas ne znaju da uče Allahu knjigu. Koliko smo doista u ovom mjesecu Ramazanu bili u postu sa ispravnim nijetom, vjerovali i nadali se nagradi od Allaha subhanahu wa ta'ala. Koliko smo od pomoći bili sebi, svojoj duši, čuvali svoju dušu, željeli joj spas, uspjeh. Koliko smo od pomoći bili svojim porodicama, svojim bližnjima i svim ostalima. Koliko smo imali slobodnog vremena, kako smo ga iskoristili. Kako i koliko smo bili zahvalni Allahu subhanahu wa ta'ala na njegovim brojnim blagodatima, posebno i blagodati nakon imana, zdravlju. Zdravlju. Ibn Abbas radijallahu anhuma prenosi da je Allahu poslanik alihi salatu wasalam rekao: ni'metan magbunun fihima kathirun minan nas, as-sihhatu wal-faraq. Dvije blagodati, prema njima je većina ljudi nemarna. Ove dvije blagodati većina ljudi upropaštava, ne iskorištava na ispravan način. As-sihhatu wal-faraq, slobodno vrijeme i zdravlje. Zdravlje i slobodno vrijeme. Većina ljudi ne iskorištava ove dvije blagodati. Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala rekao je: uistinu čovjek će biti na dobru sve dok bude savjetovao svoju dušu i sve dok mu samo obračun, kontrola sebe, svoje duše, svojih riječi i svojih dijela bude glavna briga. Čovjek će biti na dobru. Mejmun ibn Mihran rahimahullahu ta'ala rekao je: doista neće čovjek biti bogobojazan, neće biti mutekija sve dok ne bude obračunavao, nadgledao svoju dušu i sve ono što proizilazi iz nje strožije od nadgledanja, provjeravanja, obračunavanja poslovnih partnera. Neće čovjek biti bogobojazan. Zato iskoristimo mjesec Ramazan da se obračunamo, da svidimo račun sa sobom, s našim dušama, s našim riječima, našim djelima. Obračunavajmo se prije nego li nam bude obračunavano. Pripremimo odgovor na pitanja koja ćemo zasigurno biti pitana. Većina vas ili dobar dio vas bili su studenti ili su možda još uvijek studenti. Kada dođe vrijeme ispita, ne znaju kakva će biti pitanja, pa se spremaju. Mi znamo kakva će nam biti pitanja postavljena, ali i pored toga se ne spremamo, ama baš njima. Znamo, Allahov poslanik alejhi salatu vesselam iz želje da nam dostavi sve jedno moguće dobro i da nas spasi sve jednog mogućeg zla, pojasnio nam je u svojim hadisima koja pitanja bit ćemo pitani na sudnjem danu. Pa je došlo u hadisu ibn Mas'uda radijallahu ta'ala da je rekao Allahov poslanik alihi salatu wasalam: neće se pomjeriti stopala ni jednog čovjeka na sudnjem danu dok ne bude upitan za petero. Stopala ni jednog od nas neće se pomjeriti sve dok ne budemo upitani za petero i dok ne dadnemo odgovor za to. Sve dok ne bude upitan za svoj život, u čemu ga je proveo. Za svoju mladost, u šta ju je potrošio. Za svoj imetak, kako ga je stekao i u što ga je trošio. I za znanje koje je posjedovao, što je radio s njim. Sve jedan od nas bit će pitan ova pitanja. Pa onaj koji se bude obračunavao na dunjalku i pripremao iz dana u dan odgovor na ova pitanja, takav će i uspjeti na sudnjem danu. Neće čovjek na sudnjem danu uspjeti osim zbog obračuna svog na dunjalku. Jer onaj koji želi sebi uspjeh i spas, jer tako svaka firma koja želi da profitira, da ide naprijed, često sviđa obračune sa sobom. Jeli? Zato i mi, onaj koji želi spas na sudnjem danu, neka zna da neće se spasiti osim sa obračunom. Bude li se obračunavao, uviđao svoje propuste, šta treba popraviti, u čemu treba ustrajati, čega je se trebalo klonuti, što je trebalo ostaviti trenutno, pa kasnije raditi, jeli slično, neće se takav čovjek popraviti na dunjalku i neće uspjeti na ahiretu osim, jeli, sa ovim samoobračunom. Pa onaj koji se bude obračunavao na dunjalku sa svojom dušom, pripremao odgovore za ova i druga pitanja koja će biti pitan, on će lahko i položiti račun.
Jer čovjek ima odgovore. Kada te profesor pita, kada pita profesor učenika, je li pitanje, on odmah odgovor da. Ko bude pripremio odgovore na dunjalku za ahiretska pitanja, lako će položiti račun. Neće dugo stojati. I njegov ishod će biti sretan i uspješan. Doći mu onaj koji ne bude se obračunavao, ne bude na dunjalku pripremao odgovore na pitanja koja će zasigurno biti pitan, njegov obračun će biti mukotrpan, težak, tegoban. Njegovo stajanje dugo, čeka se da odgovori. Nećeš se pomjeriti sa svog mjesta dok ne dadneš odgovor. Čeka se na tvoje odgovore. Nema odgovora. Ishod takvog će biti prezren i ponižavajući. Zato znajmo dobro, budimo svjesni da naš najveći i najbolji, ako ne jedini imetak, jeste naše vrijeme. Naš najveći imetak, najbolji imetak jeste naše vrijeme. Pa kada ode vrijeme, kada nas prođe, ne iskoristimo ga, onda znajmo da je prošla glavnica našeg imetka. Otišao je naš najbolji imetak. Zato gledajmo da iskoristimo sve jedan dan, u njemu sve jednu priliku da učinimo dobro djelo, da budemo od koristi svojoj duši, svojim bližnjima i svim drugim ljudima. Allah subhanahu wa ta'ala svaki dan nas ponovo dovodi u život na ovom dunjalku. Svakog dana nam daje priliku. Svaki čovjek kada umre poželio bi da se vrati samo jedan dan na dunjalk, da čini dobra djela. Zar nije Allah subhanahu wa ta'ala o tome govorio u svojoj knjizi? Nevjernik i svaki drugi kada umre, koji nije svoj život na dunjalku proveo u dobrim djelima, poželjet će i zatražit će samo jedan dan da se vrati, da čini dobra djela. Allah subhanahu wa ta'ala na neki način svaku večer nas usmrćuje i svako jutro nas oživljava. Dovodi nas u život na ovaj svijet i daje nam priliku da taj dan iskoristimo u činjenju dobrih djela. Pa iskoristimo. Poznat vam je slučaj naših prethodnika, jedan od njih je Ibrahim Tejmi, rahimahullahu ta'ala, koji kaže, zamislio sam sebe, kako se nalazim u džehennemu, okovan džehennemskim lancima, okovima, lancima, pijem onu smrdljivu džehennemsku tekućinu, kapljavinu, udaram se željeznim maljevima, kada god mi se koža sagori, zamijeni se drugom kožom, pa sam mu pitao svoju dušu, želiš li ovo? Pa na ovakav način sutra se kažnjavaš, pa kaže ne, želim da se vratim na dunjaluk i da činim dobra djela, pa da njima zadobijem Allahu milost i sačuvam se ovakvog ishoda. Kaže, zatim sam sebe zamislio u džennetu. Zamislio sam sebe u džennetu, kako hodim džennetskim bašćama. Pijem džennetsko piće, jedem džennetsko voće, grlim džennetske žene, hurije. Pa sam pitao svoju dušu, želiš li ovo? Želiš li da se sutra nalaziš u ovom? Kaže, želim da se vratim na dunjaluk, pa da činim dobra djela još više, pa da zaradim veće uživanje od ovoga. Ja mi se Allah smiluje, pa da me uvede u veća, bolja uživanja od ovoga. Pa kaže, ti si još na dunjaluku. Rekao sam svojoj duši, ti si još na dunjaluku, ti si u onome što priželjkuješ. Ti si još na dunjaluku, pa iskoristi ono što očekuješ i što priželjkuješ. Zato i mi gledajmo da iskoristimo svaku priliku. Teško li se tebi, čovječe, koji zapostaviš dobra djela, odaš se grijesima, svoje slobodno vrijeme koje je tako dragocjeno i toliko dragocjeno kod tebe, najdragocjenije, budeš ispunjavao grijesima. Ako ih budeš ispunjavao grijesima, svoje slobodne trenutke budeš ispunjavao grijesima iz ubjeđenja da te Allah ne vidi, onda nema većeg nevjerstva od toga. A ako budeš svjestan da te Allah vidi, nadzire, prati tvoje stanje i opet griješiš, nemaran si prema Allahovom nadzoru, onda je tvoj stid doista malen, ako ga uopće ima. Mnogi ljudi nisu svjesni sudnjeg dana, ne žive za taj dan, nisu svjesni ponovnog proživljenja, žive za ovaj svijet, samo konkretno, na dunjalku daj. Zar nećemo uzeti ibreta, uzeti pouke iz onih koji su već nastanili kaburove? I oni su sanjali, gradili, maštali o mnogo čemu. Na kraju su nastanili kaburske tmine. Iz njihovog primjera
trebamo jeli uzeti pouku i poruku, jer prije ili kasnije bit ćemo njihove komšije. Prije ili kasnije bit ćemo njihove komšije i mi ćemo nastaniti kaburove. Zato u ovih još nekoliko, a i nakon Ramazana, ovih nekoliko malobrojnih, kratkih dana, iskoristimo vrijeme za dan koji će trajati 50.000 godina. Ove malobrojne, kratke dane iskoristimo za dan koji će trajati 50.000 godina, da imamo sa čim doći pred svoga gospodara, Allaha subhanahu wa ta'ala. Iskoristimo svoje vrijeme na ovoj prolaznoj dunjalučkoj kući, da bismo sutra uživali u vječnoj kući. Radimo prije nego li bude porađeno na nama. Budimo što je god moguće više u dobrim djelima, a naročito ovih još nekoliko dana Ramazana. Zar nije došlo u hadisu Ibn Abasa radijallahu anhuma da je rekao: Allahov poslanik alejhi salatu vesselam je bio najdarežljiviji, bio je najveći dobročinitelj od svih ljudi, a posebno je bio dobročinitelj, posebno je bio darežljiv u mjesecu Ramazanu, kada mu je dolazio Melek Džibril, sastajao se s njim i učio Kur'an s njim, kako bilježe Buharija i Muslim. Također Buharija i Muslim bilježe od Enesa radijallahu ta'ala da je rekao: Allahov poslanik alihi salatu wasalam je bio najljepši čovjek i bio je najsnažniji čovjek i bio je najdarežljiviji čovjek. Kada se kaže darežljivost i kada se kaže dobročinstvo, ne misli se samo darežljivost novcem, a nekoga pomogneš novcem i gotovo, ne. Kad se kaže darežljivost, misli se na svaki vid dobročinstva. Svaki vid dobročinstva da činiš sebi i drugima. Pogotovo da činiš ako imaš imetka imetkom, ako imaš znanja znanjem, da podučavaš, naročito danas, kada je veliki, veliki, ogroman broj neukih ljudi, ukoliko si tjelesno sposoban, imaš snagu da pomogneš onome kome je to na takav način potreba, je li pomoći, pomogneš novcem i slično. I Allahov poslanik alihi salatu sam sve od spomenutog je koristio da bude, je li, od koristi drugim ljudima. Sve što god je imao, i imetak, i znanje, i fizička sposobnost, vještina i ostalo, sve je koristio, je li, i upotrebljavao da bude od koristi drugim ljudima. Pa kada bi bio upitan neko pitanje, Allahov poslanik alihi salatu wasalam odgovarao bi više nego li je bilo potrebno, da bi okoristio drugoga. Da bi maksimalno, što je god moguće, više okoristio drugoga. Pa jedan od primjera, hadis Ebu Hurere radijallahu ta'ala, kada je jedan od ashaba upitao Allahov poslanika alihi salatu wasalam rekavši: mi često putujemo po moru, imamo morska putovanja, pa nemamo sa sobom mnogo vode. Imamo vode koliko je dovoljno za piće i spremljanje hrane. Pa ukoliko bismo tu vodu iskoristili za abdest, abdestili se njome, ne bismo imali šta za piće. Onda bismo ožednjeli, ne bismo mogli putovati. Možemo li se abdestiti morskom vodom? Pa je Allahov poslanik alihi salatu sam odgovorio: huwa tahuru ma'uhu, el hillu mejtetuhu. Morska voda je čista i ono što ugine u njoj, a pretežno živi u njoj, je halal za jesti. Odgovorio je na postavljeno pitanje, ali još pojasnio: ako vam zatreba, budete na putovanju, može se desiti da ostanete i bez hrane, pa ukoliko vidite da nešto puta gore po moru, morskoj površini, gore po vodi, to je halal. Slobodno jedite. Gledao dakle da bude od koristi, da ih okoristi. Pa također, okorištavao bi ih i imetkom. Ukoliko bi imao imetka, nije žalio da ga da za Allaha i Allahovu vjeru, da bi ljude pridobio za Allahovu vjeru. Kaže Džabir radijallahu ta'ala, kako bilježi Buharija i Muslim, nikada nije zatraženo od Allahovog poslanika alejhi salatu sam nešto da je rekao ne. Nikada niko od njega nije zatražio nešto, a da nije rekao da je rekao ne. Ne mogu ti to dati. Pa također bilježi ima Muslim od Safvana ibn Umeyje, poznat vam, jel, to je bio jedan od mekanskih, mušričkih, nevjerničkih vojskovođa. U svej jednoj bitci protiv Allahovog poslanika alihi salatu sam se borio. U svej jednoj bitci do Mekke. Kada je došlo do oslobođenja Mekke, Safvan se pobojao za sebe. Zna, u svej jednoj bitci je učestvovao protiv Allahovog poslanika alihi salatu sam, dolazi Allahov poslanik
sallallahu alaihi wa sallam, oslobađa Meku, njemu se ne piše dobro. Pa kaže, možda bi dobro bilo da ja porazmislim o ulasku u islam. Pa traži od Allahovog poslanika, alaihi salatu sam, 2 mjeseca da porazmisli o svome primanju islama. Pa mu kaže Allahovog poslanika, alaihi salatu wasalam, evo ti 4 mjeseca. 4 mjeseca ti porazmisli o svome primanju islama. Nakon oslobođenja Mekke dolazi do drugih bitaka, drugih osvajanja, oslobađanja. Pa dolazi između ostalih bitka na Huneinu. I tada u toj bitci zajedno sa muslimanima učestvovali su i neki nevjernici iz Mekke koji još nisu primili islam, kolebali su. Između njih i među njima je bio Safvan ibn Umeyje, Ebu Vehb. Ovaj. Pa iz te bitke došlo je Allahovom poslaniku alihi salatu wasalam ogroman imetak došao. I Allahov poslanik alihi salatu wasalam sav taj imetak od zlata, srebra, stoke, jeli, krava, ovaca, konja, deva, stavio sve u jednu dolinu i doveo Safvana ibn Umeyju i stavio ga ispred sebe. I kaže, Safvane, što kažeš za ovaj metak? Divi li te ovaj metak? On zapjenio sav. Pjeni. Mekanski mušrici samo gledali dinar i dirhem, žene, alkohol i metak. To je bilo glavno njihovo. Kaže, jašta Allahu poslanić. Koga ne bi divio? Velika dolina i sve u toj dolini. Kaže Allahu poslanik alihi salatu sam, dolina i sve što je u njoj je tvoje. Dolina i sve što je u njoj je tvoje. Ebu Vehbe, kaže, ha? Šta kažeš? Kaže, dolina i sve što je u njoj je tvoje. Kaže, ašhedu en la ilaha illallah. O ašhedu enne Muhammeden Rasulullah. Odmah prima islam, ne treba čekati 4 mjeseca. Kaže, ovo nešto i ovoliko, ovako nešto i ovoliko, ne može osim vjerovjesnik. Da ovoliko da, može da to sve sebi ostavi, ali ovoliko da, da ljudi prihvate islam, to mogu samo vjerovjesti poslanici. I čovjek prima islam. Pa je također rekao Safvan ibn Umeyje, nije mi bilo mržeg čovjeka na dunjalu kod Allahovog poslanika, alejhi selam. Pa mi nije prestao davati i davati i davati, sve dok mi nije postao najdraži čovjek. Sve dok mi nije postao najdraži čovjek. Također bilježi Buharija od Sehla ibn Sada, Sa'idija radijallahu ta'alan, da jedne prilike, jednog vremena, Allahov poslanik alihi salacom bio je u potrebi. Nije imao odjeće. Nije imao ogrtača. Pa je jedan od ashaba to primijetio i došao i kupio Allahovom poslaniku alihi salacom prelijep ogrtač. I Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam obukao ga, ispeo se na minber, držao hutbu i mnogima zapeo za oko taj ogrtač. Kako ne bi, kada je na najljepšim čovjeku bio. Na najljepšim čovjeku ogrtač. Lijep ogrtač, a još ljepši insan na kojem je stojao ogrtač. Pa kada se Allahov poslanik alaihi wasallam spustio sa minbera, jedan od ashaba ga pita. A Allahov poslanik alihi salatu wasalam nije znao reći ne. Ne mogu. Pa je skinuo ogrtač i dao. Pa drugi ashabi koji su znali potrebu Allahov poslanika alihi salatu wasalam za tim, stali su koriti ovoga. Zašto? Zar nisi vidio koliko je potrebi? I zar ne znaš da on ne zna reći ne? Ne, ne mogu ti dati. Zašto si to tražio? Znaš dobro da te nije mogao odbiti. A vidiš da je u potrebi. Zašto si tražio? Kaže, tako mi Allaha nisam tražio ni zbog čega drugog, osim da mi ovaj ogrtač bude moj ćefin. Kada umrem, da se umotam u ovaj ogrtač koji je bio na Allahovom poslaniku, alihi salatu wasalam, pa je tako i bilo. Allahov poslanik, alihi salatu wasalam, bio je dobročinitelj prema svome narodu, čak i na takav način što je saburao na njihovim iskušenjima. Radi Allaha i Allahovog zadovoljstva, Allahove vjere, ne radi sebe. Pa nam je dobro poznat slučaj kada Aisha radijallahu ta'ala anha pripovijeda svome sestriću, Urvetu ibn Zubeiru, kada obavještava ga da je upitala Allahovog poslanika alihi salatu sam, Allahov poslaniće, je li ti i jedan dan u tvome životu bio teži od dana Uhuda? Poznato vam je šta se desilo Allahovom poslaniku alihi salatu sam na Uhudu, da mu je kaciga razbijena, da mu je izbijen zub, da je ozlijeđen Allahov poslanik alejhi salatu wasalam. Pa ga pita Aisha radijallahu ta'ala anha, je li u tvome životu bio ti
jedan dan teži od Uhuda. Pa kaže, Ajša, doživio sam od tvoga naroda što sam doživio od Kurejšija, Mekelija. Zatim je spomenuo dan na Tajfu, u Tajfu. Kada je Allahov poslanik alejhi salatu sam otišao iz Mekke pješke, bos, preko tajfskog vrućeg, užarenog kamenja, nije ostavio ni jednu kuću velikodostojnika u Tajfu da je nije posjetio, pokucao i ponudio mu islam, pa ga je sve jedan od njih odbio. Ne samo da su ga odbili, već su sakupili najveću ološ svoga mjesta da kamenuje Allahov poslanika alejhi salatu vesselam. Pa nakon tog čina, on onako izranjavan, pete sve od krvi, je li tamo otišao u jedan palmovnik malo da se odmori. Pa u takvom stanju dolazimo Melek Džibril. Dolazimo Melek Džibril, naziva selam i kaže, Allah me šalje. Allah je dobro čuo tvoje riječi koje si uputio ovom narodu i čuo je njihov odgovor tebi. Kako su ti odgovorili? Čuo je i vidio. Pa me je poslao sa Melekom brda da mu narediš da učini što god ti hoćeš. Samo reci. Pa je došao i Melek brda, nazvao selam Allahovom poslaniku alihi salacom i rekao, naredi mi što god hoćeš da učinim. Ako hoćeš da ova dva brda sastavim iznad njih, da ih zatrpam. Pa je rekao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, možda će Allah iz kičmi ovoga naroda izvesti ljude koji će ga iskreno obožavati. Nećemo nikoga smatrati ravnim. Saburao na njihovim iskušenjima, na njihovim nedaćama. Tako da Hafiz ibn Ređeb, rahimahullahu ta'ala, kaže, svo dobročinstvo, svi postupci, sva darežljivost Allahov poslanika alejhi salatu vesselam bila je radi Allaha, Allahovog zadovoljstva. I metak bi udjeljivao ili siromasima, ili potrebnima, ili na Allahovom putu, ili onome koga je trebalo pridobiti za islam, ili ojačati njegov islam. Davao bi drugima prednost nad sobom i svojom porodicom. Davao bi toliko koliko nisu mogli dati ni Kisra, ni Kajsar, ni Perzijanci, ni jeli Vizantijci, njihovi kraljevi. Prolazio bi dok bi istovremeno živio skromno, pa bi znao proći jedan mjesec, pa bi znao proći drugi mjesec, a u njegovoj kući ne bi se nalozila vatra. Jeo bi samo datule i pio bi vodu. Znao bi, kaže Hafiz ibn Ređeb, što nam je poznato, privezati kamen za stomak od gladi. A mogao je da živi i živi. Pogledajte šta daje jednom Safvan, nevjerniku, mušriku, koji sve jednu bitku vodio je protiv Allahovog poslanika alejhi salatu. Daje mu cijeli maltene dunjaluk. Daje mu sve to, samo da ga primi i pridobije za Allahovu vjeru. Znalo se desiti da mu dođe roblje, pa da mu dođe njegova kćerka Fatima, radijallahu ta'ala anha, i žali se na tegobe života, da joj je teško raditi, žuljevi na rukama, pa traži samo jednog slugu, samo jednog roba, da joj pomogne u njenim jeli poslovima, kućanskim poslovima. Ali radijallahu ta'ala je bio jeli zauzet bitkama i ostalim poslovima. Pa kaže Allahov poslanik alejhi salatu sam, kada legneš prouči ajetul kursiju 33 puta subhanallah, 33 puta alhamdulillah, 33 puta Allahu ekber, i završi jeli 34 puta Allahu ekber, to će ti biti jeli pomoć od Allaha subhanahu wa ta'ala. Upućuje, kaže, kako da tebi dam, a da ne dadnem stanovnicima Safe koji su u Medinskoj džamiji stanovali. Zar da njih ostavim gladne, njihove stomake prazne, kako da ti dam? Allahov poslanik alejhi salatu vesselam bio je ovakav. Nastojao je da bude od koristi svim ljudima na svaki mogući način, i svojim znanjem i metkom i svojom tjelesnom snagom, na svaki mogući način. A posebno u Ramazanu je bio takav, kako kaže Ibn Abbas, prethodilo je. Zato i mi trebamo iskoristiti mjesec Ramazan, a evo dakle imamo sad priliku pred kraj mjeseca Ramazana da pokažemo što je god moguće više svoje dobročinstvo prema muslimanima, prema našim bližnjima, prema dakle svim ljudima, jeli, kada se dijeli sadakatul fitr, kada se dijeli zekat, kada su ljudi potrebni pomoći, siromasi, nevoljnici i drugi. Iskoristimo mjesec Ramazan, jer u mjesecu Ramazanu Allah subhanahu wa ta'ala posebno se smiluje prema nama, posebno je milostiv prema nama. Pa moramo i mi biti posebno milostivi u mjesecu Ramazanu, a svakako i nakon i prije mjeseca Ramazana prema drugim ljudima. To je način zahvalnosti Allahu subhanahu wa ta'ala za njegovu milostivost prema nama, za njegovu darežljivost prema nama,
da bismo bili zahvalni njemu na njegovoj darežljivosti, na njegovom dobročinstvu prema nama, budimo mi dobročinitelji prema njegovim robovima. Allah subhanahu wa ta'ala u mjesecu Ramazanu posebno je dobročinitelj prema nama, propisao je post radi nas, radi naše koristi, da bismo se odgojili, da bismo se grijeha klonili, da bismo bili bogobojazni. U mjesecu Ramazanu objavio je Kur'an, u kome je korist za nas, u kome je lijek za nas, u kome su uputstva za nas, u kome je sreća, radostan život za nas. Moramo biti posebno dobročinitelji u mjesecu Ramazanu, jer se u mjesecu Ramazanu dobra djela posebno vrednuju, više vrednuju. Isto djelo koje učiniš mimo Ramazana i u Ramazanu, isto djelo, ali se u Ramazanu više vrednuje. Zato trebamo posebno koristiti mjesec Ramazan, da budemo dobročinitelji, da budemo darežljivi, da činimo što je god moguće više dobrih djela, da sa tim dobrim djelima koja se u mjesecu Ramazanu posebno vrednuju, sutra imamo s čime izaći pred svoga gospodara. Kao što se ista djela vrednuju više na određenim mjestima, isto tako se vrednuju u određenim vremenima. Pa nam je dobro poznato da namaz obavljen u mesdžidu, džamiji, Allahovog poslanika alihi salatu wasalam u Medini je poput hiljadu namaza, hiljadu istih namaza koji se obave negdje drugo, u nekoj drugoj džamiji. Ko obavi jedan namaz u mesdžidu l-haramu, kod Kabe, kao da je obavio stotinu hiljada namaza, istih namaza, u nekoj drugoj džamiji. Isto tako, ko obavi neko djelo, učini neko djelo u mjesecu Ramazanu, isto djelo kao što ga čini prije ili poslije Ramazana, u Ramazanu se mnogo, mnogo više vrednuje. Došlo je u hadisu da je rekao Allahov poslanik, alihi salatu wasalam, umra obavljena u Ramazanu je poput hađa obavljenog sa mnom. Hađ obavljen sa Allahovim poslanikom, alihi salatu wasalam, to ima neprocjenjivu vrijednost. Umra koja se obavi u mjesecu Ramazanu, kao da je obavio, jeli, taj dotični hađ sa Allahovim poslanikom, alihi salatu wasalam. Moramo u mjesecu Ramazanu posebno biti dobročinitelji, ne samo spavati, ujutro zapostiti sehur i onda do podne spavati, otići na podne, posle podne opet spavati. Ne, svoje vrijeme trebamo ispuniti dobrim djelima, jer je došlo u hadisu koji ima mnogo citata, rivajeta, predanja, da je jedne prilike Allahov poslanik alejhi salatu vesselam opisivao džennet, džennetska uživanja, džennetske dvorce, građevine, odaje, pa je spomenuo doista u džennetu postoje odaje, postoje kuće čija se unutrašnjost vidi iz polja i čija se spoljašnjost vidi iznutra. Pa ashabi su upitali, između ostalih, Ebu Musa al-Ešari radijallahu ta'ala je upitao za koga su one pripremljene, kakvi treba da budemo pa da dođemo do takvih odaja, do takvih dvoraca, da zadobijemo kod Allaha subhanahu ta'ala takve odaje, takva počasna mjesta. Pa je rekao, takve kuće, takve odaje, dvorci pripremljeni su za one koji koriste lijepe riječi, koji govore blage, lijepe riječi, za one koji hrane gladne, za one koji ustrajavaju u postu i za one koji klanjaju noću dok drugi spavaju. Sve ovo možemo u mjesecu Ramazana. Sve. Ustrajavamo u postu tokom mjeseca Ramazana. Klanjamo noću, mnogi spavaju. Je li tako? Zatim u prilici smo da posavjetujemo, pogotovo ako imamo znanja, današnji ogroman broj neukih ljudi, da ih posavjetujemo, da kažemo, uputimo savjet, uputimo ih na dobro, i također da hranimo gladne, njihov broj je također ogroman. Nemojmo nikada zaboraviti i onaj hadis Ebu Bekr radijallahu ta'ala jedne prilike nakon sabah namaza Allahov poslanik alihi salatu sam pita ko je od vas zapostio, osvanuo kao postač, pa kaže Ebu Bekr ja. Ko je od vas klanjao dženazu, kaže Ebu Bekr ja ovaj dan. Kaže ko je od vas obišao bolesnika ovaj dan, kaže Ebu Bekr ja. Ko je od vas nahranio siromaha, kaže Ebu Bekr ja. Kaže Allahov poslanik alihi salatu sam, doista neće se kod čovjeka u jednom danu naći ova četiri djela da neće ući u džennet. Neće se kod čovjeka u jednom danu naći ova četiri djela, a da on i neće ući u džennet. To jest, ukoliko bi na kraju dana umro, ući će u džennet. Osvaniš kao postač dok si u mjesecu Ramazanu. Ljudi non stop umiru, bolesnika još više, potrebnih još više. U mjesecu Ramazanu sve ovo možeš da ispuniš. Zato gledajmo da činimo što je god moguće više dobrih djela. I u hadisu Ebu Hurere radijallahu ta'ala, kod imama Tirmizije, Ibn Mađe i mnogih drugih,
poznat hadis, došlo je da je rekao Allahov poslanik alihi salatu wasalam, kada nastupi prva ramazanska noć, kada nastupi prva ramazanska noć, šeitan i nepokorni džini vežu se u lance. Sva džahennemska vrata se zatvaraju i nijedna od njih se ne otvaraju. I sva džennetska vrata se otvaraju i nijedna od njih tokom mjeseca Ramazana se ne zatvaraju. Glasnik poviče, o ti koji tragaš za dobrim dijelima, a moramo da budemo od onih koji tragaju za dobrim dijelima, naročito dijelima koja su od opće koristi svim ljudima. O ti koji tragaš za dobrom, požuri, iskoristi priliku, iskoristi mjesec Ramazana. O ti koji tragaš za zlom, sustegni se, odstupi, smanji. I doista Allah subhanahu wa ta'ala ima robove u mjesecu Ramazanu koje oslobađa od vatre. Kaže na kraju Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, i tako je svaku večer. Svaku večer glasnik poziva, o ti koji želiš dobro, požuri, o ti koji tražiš zlo, odstupi. I ove riječi, o ti koji tražiš zlo, sustegni se, kloni se, odstupi, jesu poziv nama na teubu, na pokajanje. Pa moramo, braćo, bez izuzetka, mjesec Ramazan privesti kraju sa iskrenim pokajanjem Allahu subhanahu wa ta'ala. Moramo se iskreno pokajati svome gospodaru Allahu subhanahu wa ta'ala. Allah jalla wa ala u brojnim kur'anskim ajetima sve nas poziva na pokajanje. Sve nas poziva na pokajanje, bez izuzetka. Pa kaže u suri Tahrim, ja yuhalladine amenu tubu ilallahi taubeten nasuha asa rabbukum en yukaffira ankum sayiatikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. O vjernici, Allahu se iskreno pokajte da bi vam Allah prešao preko vaših loših postupaka i da bi vas uveo u džennetske bašće kroz koje rijeke teku. U suri Nur kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun." I svi se Allahu pokajte, svi bez izuzetka, o vjernici, da biste uspjeli, da biste postigli uspjeh. Allah dželle veala vezao je uspjeh, naš uspjeh za teubu. Pa je također rekao u suri Hudžurat: "Omen lem yetub fa ulaika humu zalimun." A oni koji se ne pokaju doista su od istinskih nepravednika, nasilnika prema sebi. Pa kaže Ibn Qayyim rahimehullahu ta'ala u komentaru, spomnio ovaj ajet u svom vrijednom djelu Medarđu Salikin, prvom tomu, 187. strani, pa dakle kaže, na osnovu ovog ajeta zaključujemo da Allah podijelio ljude na dvije vrste, na one koji se kaju i na nepravednike, zulumčare koji čine sebi nasilje, nepravdu. Pa ne smijemo biti od takvih, već dakle trebamo žuriti Allahu subhanahu wa ta'ala sa pokajanjem. A zlatna prilika, prethodilo je ovdje, zlatna prilika za pokajanje, da nam pokajanje bude primljeno i da nam Allah oprosti grijehe, jeste mjesec Ramazan. U mjesecu Ramazanu postimo, a došlo je u hadisu, ko isposti Ramazan vjerujući i nadajući se, bit ćemo oprošteni prethodni grijesi. U mjesecu Ramazanu klanjamo teravih namaz, noćni namaz, a došlo je u hadisu, ko Ramazan provede u namazu vjerujući i nadajući se, bit ćemo oprošteni prethodni grijesi. U mjesecu Ramazanu je noć kadra, a u hadisu je došlo, ko noć kadra provede u namazu vjerujući da je to propisano, preporučeno i nadajući se nagradi od Allaha subhanahu wa ta'ala, bit ćemo oprošteni prethodni grijesi. U mjesecu Ramazanu je učenje Kur'ana, a u hadisu je došlo kod imama Ahmeda Tabrani, šeha Albani, cijenim ga vjerodostojnim, da je rekao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, post i Kur'an doći će na sudnji dan da se zauzimaju za roba, pa će post reći: gospodaru, ja sam bio razlog da se on sustigne hrane i prohtjeva tokom dana. Primi moje zauzimanje za njega, zbog mene, zbog toga što je postio, nije jeo, niti je konzumirao svoje prohtjeve, strasti, udovoljavao svojim prohtjevima, strastima. Primi moje zauzimanje. A Kur'an će reći: gospodaru, zbog mene nije spavao noću. Ja sam bio razlog njegova nespavanja noću. Učio je Kur'an. Allahov govor na namazu ili učio Kur'an. Pa primi moje zauzimanje, pa kaže Allahov poslanik alihi salucam, njihovo zauzimanje bit će primljeno. Sve to radimo u mjesecu Ramazanu. Zato trebamo mjesec Ramazan privesti kraju sa iskrenom teubom Allahu subhanahu wa ta'ala. Kada Allah oprašta svima, čak i nevjernicima, ukoliko nevjernici prestanu sa svojim nevjerstvom, mušrici sa svojim mnogoboštvom, pokaju se Allahu subhanahu wa ta'ala za taj grijeh, Allah će sigurno oprostiti. Pa i nama koji imamo pri sebi grijeha, nemamo tako krupni, Allah najbolje zna, jel kod nas
nema tako krupnih grijeha, ukoliko se pokajemo za ove, očekivati ako Bog da nam Allah oprosti. Da bi naša teuba bila ispravna, iskrena, jeli, moramo ostaviti grijeh koji činimo. Moramo žaliti za onim vremenom kojeg smo proveli dok smo činili taj grijeh. I moramo čvrsto odlučiti da se nikada više tom grihu nećemo vratiti. Čvrsto odlučiti. Ako šeitan tokom života ponovo se navede, odradi, obradi, pa čovjek učini grijeh, to ne znači da on nije čvrsto odlučio. Kada se ostavi grijeha i čvrsto odluči, mora da čvrsto odluči da se više neće primaknuti tom grihu, a ne da, pa možda nekada ako mi se ukaže prilika da uči. Ne. Već, dakle, mora čvrsto odlučiti. To je ispravna teuba. Pa se pomozimo sa svim što nam je Allah subhanahu wa ta'ala propisao, da naše pokajanje bude ispravno, da naš popravak u ovom mjesecu Ramazanu i nakon mjeseca Ramazana bude bolji i bude na bolje. Pa gledajmo da odaberemo sebi i da se družimo samo sa vjernicima od kojih imamo koristi, u čijem društvu naš iman se povećava, klonimo se loših ljudi, ma kako nam oni koristili od dunjalka, onaj koji te popravlja po pitanju tvoga ahireta, znaj da ti je bolji. Brat, znaj da ti je vredniji. Onaj ko te popravlja po pitanju tvoga ahireta, bolji ti je od onoga koji te popravlja po pitanju tvoga dunjaluka. Nastoj da svoje srce vežeš za džamiju, jer je to najbolje mjesto na dunjaluku. Najbolji predio na dunjaluku jeste Allahova kuća. Pa gledaj da vežeš svoje srce za Allahovu džamiju. Gledaj da obavljaš namaze na onim mjestima sa kojih se budeš pozivao. Gledaj da obavljaš namaze u džamatu. Gledaj svaki dan, ako znaš učiti Kur'an, svaki dan sebi odredi, stranica, stranica, ali odredi da učiš Kur'an. Ako ne, čitaj u prijevodu, ali traži mjesta gdje ćeš se podučiti, da se naučiš Allahovom govoru. Sramota, jad, čemer, da živimo i proživimo, provedemo svoj život, ne znamo učiti Allahov govor. Nema boljeg, većeg, dobrovoljnog ibadeta od učenja i spominjanja Allaha subhanahu wa ta'ala njegovim riječima, njegovim govorom. To Allahu subhanahu wa ta'ala najdraže. Gledajmo da se nalazimo na mjestima, na sjelima, skupovima gdje se govori o Allahu, gdje se govori o Allahovom poslaniku alejhi salatu, donosi salavat i selam na njega, gdje se govori o njegovoj vjeri. Gledajmo da se okorištavamo. Jeli? I mnogo čim drugim. Čitajmo životopis naših ispravnih prethodnika. Razmišljajmo, draga braćo, i o smrti. Prije ili kasnije, to će nas zadesiti. Za kraj, dragocjene riječi jednog našeg pobožnjaka i učenjaka, Hatima el-Asam, koji je možda rekao o svemu ovome što sam govorio u te četiri riječi ili rečenice. Rekao je, saznao sam da moju nafaku niko neće pojesti do ja. Moju nafaku, opskrbu, niko ne može pojesti mimo mene. Pa sam time smirio svoju dušu. Saznao sam da moja djela neće činiti niko drugi do ja. Pa sam se pozabavio ja njima. Neće niko drugi. Ja moram da činim ta djela. Ako sutra hoću da dođem sa odgovorima na pitanja, ispravnim, tačnim odgovorima na pitanja koja će biti pitanja. Saznao sam da će mi smrt doći iznenada. Niko od nas ne zna svoj datum, termin, kada će preseliti, kada će umriti. Saznao sam da će mi smrt doći iznenada. Pa sam požurio da je spreman dočekam. Da imam što je god moguće više dobrih djela. I saznao sam da se ne mogu sakriti od Allahovog pogleda, pa ga se zato i stidim. Stidim ga se da me vidi, a ja činim grijeh. Da me gleda, a ja činim grijeh. Subhanakallahu wa hamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. سوى